Predsjedavajuća, koleginice i kolege narodni poslanici, predstavnici Vlade, SDA Sandžaka i poslanička grupa kojom pripadamo neće glasati za donošenje predloženih zakona. Da bi govorili o predloženim zakonima, moramo se prvo vratiti na to šta su izbori i kakvi oni treba da budu. Savremena praksa nedvosmisleno potvrđuje da su izbori izvor i temelj legitimiteta državne vlasti unutar sistema predstavničke demokratije. Samim tim izbori posjeduju određenu upotrebnu vrijednost, čiji se kvalitet mjeri prije svega prema tome da li demokratiju čine mogućom. Bez slobodnih i demokratskih izbora nema legalne, legitimne vlasti. U Republici Srbiji slobodni, demokratski i fer izbori i izborni uslovi jedini su put za normalizaciju stanja u društvu i izlazak iz krize. Nažalost, moram konstatovati da način na koji je predložen zakon nije rezultat inkluzivnog i konsultativnog procesa, a još manje šireg političkog konsenzusa. Podsjetit ću javnost da je sveobuhvatna reforma izbornog zakonodavstva kroz inkluzivan proces zasnovan na širokom političkom konsenzusu prva i temeljna preporuka ODIHR-a od koje vi bežite. Opšta i sveobuhvatna reforma izbornog zakonodavstva podrazumijeva i otvaranje pitanja izbornog sistema u Republici Srbiji. Ustav Republike Srbije se ne izjašnjava u pogledu tipa izbornog sistema, međutim, utvrđivanjem opšteg prava glasa, jednakog prava glasanja, tajnog glasanja, neposrednog i slobodnog glasanja, Ustavom se utvrđuju osnovni principi izbornog sistema u Republici Srbiji, a razrađivanje izbornog sistema prepušteno izbornim zakonima. Opšta i sveobuhvatna reforma izbornog zakonodavstva podrazumijevala bi i razmatranje pitanja da li je potrebno zadržati proporcionalni sistem uz uvođenje više mandatnih izbornih jedinica kako bi se u parlamentu osigurala adekvatna regionalna, ali i adekvatna zastupljenost nacionalnih manjina. Kada govorimo o tome zašto Sandžak ne bi bio jedna od izbornih jedinica iz koje bi se biralo barem 20 narodnih poslanika Srba i Bošnjaka koji bi u Narodnoj skupštini zastupali specifične regionalne interese Bošnjaka, Srba, ali i drugih građana koji žive u toj regiji. Ovi zakoni ne vraćaju poverenje građana u izborni proces, nažalost oni ga dodatno kontaminiraju i kompromituju. Mnoga pitanja koja su od značaja za fer i demokratski izborni proces ostala su van domašaja ovog zakona. O nekim stvarima juče je govorila koleginica Minela Kalender. Postoji niz pitanja na koja treba dati odgovor, a na ta pitanja mi odgovor nemamo. Prvi, zašto Vlada nije predložila ove zakone? Zašto Vlada beži od odgovornosti? Ko je komunicirao sa ODIHR-om? Predlagač zakona ili stručna služba i sekretar Skupštine? U obrazloženju zakona se kaže da je nacrt pripremila vladina grupa. Zašto Vlada ili ta radna grupa nisu nastavili da rade na ovim zakonima? Kada su u pitanju zakoni, postoje dvije vrste zamerki koje imamo. Neke od tih zamerki se odnose na konkretna rješenja u zakonu, dok se neki odnose na to što je zakonom trebalo propisati, a to nije urađeno. Kada govorimo o zakonu o Ustavnom sudu, pitam predlagača zašto nije iskoristio mogućnost iz člana 197 stav 2 da se odredi rok Ustavnom sudu da riješi predmete u vezi izbora iz decembra 2023. godine, jer Ustav dopušta da pojedine odredbe zakona imaju povratno dejstvo. Na taj način bi stavili tačku na priču da li su izbori legalni ili nisu. Mi znamo da nisu, ali Ustavni sud to treba da kaže, a ne da beži od odgovornosti. Kada govorimo o zamerkama, njih možemo podijeliti na one koje su opšte prirode i one koje se odnose i direktno utiču na političko predstavljanje nacionalnih manjina, što je Ustavom utvrđena kategorija. Predloženim zakonima trebalo je propisati obavezu uvođenja video nadzora na biračkim mestima, kao i mogućnost da na pojedinim biračkim mestima izborni proces prate predstavnici tužilaštva i predstavnici RIK-a. Ovaj stav temeljimo na osnovu ranije uočenih problema koji se ogledaju u zastrašivanju i vršenju pritisaka na članove biračkih odbora, kao i birači na biračkim mestima i oko njih, upadanja na biračka mesta od strane neovlašćenih lica koja često znaju da budu i naoružana. Sve ovo što sam naveo dešava se na biračkim mestima u Novom Pazaru. Također smatramo da je trebalo propisati obavezu uvođenja elektronskih uređaja za identifikaciju birača koja se već koriste u mnogim državama u regionu. Generalno, kada govorimo o manjkavostima predloženih zakona, važno je da se istakne da nijedan od predloženih zakona ne nudi efikasne mjere zaštite od zloupotreba. Kada govorimo o Dakle, predloženim zakonima se pospešuju, a nedorečeni i nekompletni zakoni.
u vašim rukama uvode još veću pravnu nesigurnost, obesmišljavaju vladavinu prava i izborni proces. Kada govorimo o odredbama koje se odnose na status manjinskih izbornih lista, moram da kažem, dakle, radi se o pravu, o političkom pravu, o pravu koje je garantovano Ustavom, a da u koncipiranju ovih normi nije učestvovala ni jedna parlamentarna politička stranka koja predstavlja nacionalne manjine u Republici Srbiji. Dakle, umjesto inkluzivnog procesa mi imamo princip nametanja. Šta je to što nije dobro? Iznad svega, trebalo je da se riješi pitanje sastava biračkih odbora u nacionalno mešovitim sredinama. Preporuka ODIHR-a broj 20 glasi da se obavezuje Republika Srbija da spriječi zloupotrebu statusa izborne liste nacionalne manjine. Jedini legalan mehanizam koji pravni sistem posjeduje i koji može da se iskoristi u tu svrhu jeste poseban birački spisak nacionalne manjine. Čuli smo na javnim slušanjima da je stav ODIHR-a i da je stav većine da je to diskriminacija. Ja ću vas podsjetiti. Iako da član Ustava Republike Srbije 47 kaže da je izražavanje nacionalne pripadnosti slobodno i da niko nije dužan da se izjašnjava o svojoj nacionalnoj pripadnosti. Ali Ustav Srbije takođe za niz set manjinskih prava, ostvarivanje niza seta manjinskih prava uslovljava upravo tim. Pravo na obrazovanje. Pored izjašnjavanja na popisu stanovništva morate da se izjasnite dodatno. Pravo na službenu upotrebu jezika i pisma. Pravo na zastupljenost u državnim organima i službama sa javnim ovlašćenjima. Ako je pravni poredak, kao što to Ustav kaže, u Republici Srbiji jedinstven, zašto nismo imali tu preslikavanje te situacije i kada su u pitanju manjinske izborne liste? Zašto? Ako hoćemo da izbegnemo zloupotrebu statusa manjinske izborne liste, kandidati za narodne poslanike moraju biti upisani u birački spisak. Birači koji hoće svojim potpisom da podrže tu izbornu listu takođe trebaju biti upisani u poseban birački spisak. I videli smo takođe da u prijedlogu zakona o lokalnim izborima član 9 i član 15 uvode se neke nove pravne kategorije. Šta to znači aktivni član političke stranke koja nije stranka nacionalne manjine? A šta je to pasivni član? Znači može da bude član, ali ne može da bude aktivni. Ko je merodavan da cijeni to? Na osnovu kojih kriterijuma? Na osnovu čega? Ovo je otvoren poziv na zloupotrebu. Takođe, niste propisali obavezu da te grupe građana svojim sporazumom predvide da će da se zalažu za ostvarivanje prava nacionalnih manjina, a registrovane političke stranke su u toj obavezi. I proces registracije manjinske stranke i proces registracije grupe birača apsolutno nije isti. Stranke imaju određenu odgovornost, imaju određene zakonske uslove koje moraju da ispune. Ništa od toga nema u ovim zakonima. I videli smo u ovim raspravama da je manjinsko pitanje važno društveno pitanje u Republici Srbiji i ne smije da bude podložno manipulacijama. Molim vas samo da privodite kraju. U redu, izvinjam, brzo završavam. Pozivam predlagača, a i poslanike, i većine i opozicije, da ne izglasamo ove zakone. Oni nisu dobri. Od njima se uvodi nered kad je u pitanju izborni proces, posebno na štetu nacionalnih manjina. Mislim da to nikom nije potrebno. Pa da u jednom inkluzivnom procesu, u zajednički dogovor, dođemo do rješenja koja ćemo svi prihvatiti i da nakon održanih izbora niko ne osporava izborne rezultate. Hvala. SDA Sandžaka, čuvari Sandžaka.